Zamislite čovjeka rođenog usred oluje, čiji će postati izvor munja koje su promijenile svijet. Njegovo ime je Nikola Tesla. Dok danas palimo svjetla i koristimo uređaje pogonjene izmjeničnom strujom, rijetko razmišljamo o vizionaru, čija je borba s moćnicima i čiji su neobični načini razmišljanja omogućili tu revoluciju. Tesla nije bio samo izumitelj, bio je samotnjak, filozof i sanjar, često neshvaćen u svom vremenu, čije su se ideje činile previše smjelima, previše futurističkima. Njegov život nije bio put do slave, već stalna borba, bitka protiv inertnosti, protiv pohlepe, protiv ograničenja ljudskog uma. Ali što ako vam kažemo da upravo u tim bitkama leži tajna njegove genijalnosti? Što ako je njegov prividni kaos, njegove ekstravagantne ideje i njegova izoliranost zapravo bila ključna strategija za oslobađanje najvećih izuma čovječanstva? Pripremite se da zaronite u nevidljivi svijet Nikole Tesle, čovjeka čija priča daleko nadilazi udžbenike fizike. Rođen je 1856. godine u Smiljanu, malom selu u Lici, tada dijelu Austrijskog carstva, danas ponosno na tlu Hrvatske. Od malena je pokazivao neobičnu bistrinu i fascinaciju električnom energijom. Legenda kaže da je inspiraciju dobio promatrajući vodopad, zamišljajući kako voda pokreće turbine bez fizičkog kontakta, ideja koja će kasnije postati temelj izmjenične struje. Njegovo obrazovanje u Grazu i Pragu, iako rigorozno, nije moglo obuzdati njegovu divlju maštu. Tesla nije razmišljao linearno. Njegovi su izumi dolazili u bljeskovima inspiracije, potpuno formirani u njegovom umu, često bez potrebe za skicama ili prototipovima. Vizualizacija je bila njegov laboratorij. Ova jedinstvena mentalna sposobnost koja mu je omogućavala da vidi strojeve u pogonu prije nego što su bili izgrađeni, uvelike je doprinijela njegovoj produktivnosti, ali ga je istovremeno udaljavala od konvencionalnih inženjera. Bio je samostalan mislilac, često previše napredan za svoje kolege, što ga je guralo u osamu, ali i omogućavalo nesmetanu inovaciju. Njegov dolazak u Ameriku 1784. godine s preporukom od istaknutog europskog inženjera bio je obećavajući početak. Radio je za Thomasa Edisona, tada već etabliranu figuru u ratu struja, zagovornika istosmjerne struje. Tesla je donio svoje revolucionarne ideje o izmjeničnoj struji, koja je mogla putovati na mnogo veće udaljenosti uz manje gubitke, obećavajući jeftiniju i efikasniju elektrifikaciju svijeta. Ali sudar dvaju genija, Teslinog vizionarskog i Edisonovog praktičnog, bio je neizbježan. Edison, usredotočen na kratkoročnu dobit i već uložene milijune u istosmjernu struju, nije bio spreman prihvatiti Teslinu previše futurističku ideju. Odbio je njegove prijedloge, pa čak i izigrao obećanu isplatu za poboljšanja dinama. Taj početni sukob s etabliranim autoritetom bila je samo prva u nizu Teslinih borbi, koje su ga, paradoksalno možda još više, gurnule prema radikalnoj inovativnosti. Upravo u tom periodu nastaje Teslina jedinstvena strategija. Povlačenje iz mainstream sustava i rad na rubu, gdje je mogao nesmetano razvijati svoje vizije, bez kompromisa. Njegova reputacija ekscentrika, koja je rasla s godinama, možda je bila i nesvjesni dio te strategije, stvaranje kaosa oko svoje osobe kako bi se zaštitio od pritisaka konvencionalnog poslovanja i nastavio s neometanim istraživanjem. Dok su se njegovi suvremenici bavili financijama i patentnim ratovima, Tesla je živio u svijetu ideja, prenoseći struju bežično, razvijajući daljinsko upravljanje i sanjajući o globalnom sustavu bežičnog prijenosa energije. Njegov um je bio oluja ideja, a svijet oko njega često nije bio spreman prihvatiti takvu vrstu kaosa. No, taj je kaos bio esencijalan za nastanak munja koje su osvijetlile svijet kakav danas poznajemo. Kako je ovaj samotni genij uspio preobraziti svijet usprkos svemu? I je li njegova borba zapravo bila skrivena pobjeda? Saznajte u nastavku. Nakon razlaza s Edisonom, Nikola Tesla se našao u žestokoj bitci koja će definirati električnu revoluciju, rat struja.
S jedne strane bio je Thomas Edison, neumoljiv zagovornik istosmjerne struje, DC, podržan od strane financijskih moćnika poput JP Morgana koji su već uložili ogromne svote u njegov sustav. S druge strane bio je Tesla sa svojom vizijom izmjenične struje, AC, daleko učinkovitije za prijenos na velike udaljenosti. Edison je pokrenuo prljavu kampanju, javno elektrokuirajući životinje i šireći dezinformacije o opasnostima izmjenične struje. Bio je to kaos orkestriran strahom i dezinformacijama. Ali Tesla nije ustuknuo. Njegov rad, podržan od Georgea Westinghousa, koji je vidio komercijalni potencijal AC-a, bio je čisto znanstveni odgovor na Edisonovu kampanju panike. Teslin sustav bio je toliko superioran da je, unatoč Edisonovim pokušajima diskreditacije, izmjenična struja na kraju pobijedila, osvijetlivši gradove diljem svijeta. Pobjeda izmjenične struje kulminirala je Teslinim trijumfom na svjetskoj izložbi u Chicagu 1893. godine, gdje je demonstrirao moć AC-a i kasnije elektrifikacijom Nijagarinih vodopada. Ovo je bio njegov najveći komercijalni uspjeh, dokaz njegove vizije. Međutim, Tesla nije bio čovjek od biznisa. Njegov je bio stalno usmjeren prema budućnosti, prema još ambicioznijim projektima. Počeo je raditi na bežičnom prijenosu energije, ideji koja se činila potpuno nevjerojatnom u to vrijeme. Sanjao je o svijetu bez žica, gdje bi se energija prenosila kroz zrak, omogućujući besplatan pristup svima. Upravo tu se krije sljedeća razina njegovog kaosa. Ne samo da je izazivao etablirane tehnologije, već je i samog sebe gurao izvan granica komercijalne isplativosti i razumijevanja. Njegovi eksperimenti u Colorado Springsu, gdje je stvarao umjetne munje i bežično palio žarulje na daljinu, bili su spektakularni, ali i zastrašujući za mnoge. Financijska elita, uključujući JP Morgana, koji je isprva podržao njegov projekt Wardenclyffe Towera, divovskog tornja za bežični prijenos energije, počela je sumnjati. Morgan je shvatio da besplatna i bežična energija ne donosi profit. Njegov interes bio je u kontroli, ne u univerzalnom pristupu. Teslin san o bežičnom svijetu, iako genijalan, predstavljao je ekonomski kaos za one koji su gradili bogatstvo na temelju žičanih mreža i naplate struje. Tesla je s druge strane bio vođen višim idealima, željom da poboljša čovječanstvo, bez obzira na profit. To je dovelo do jedne od najvećih tragedija u povijesti znanosti, propasti Wardenclyffe Towera. Morgan je povukao financiranje kada je shvatio da Tesla ne namjerava naplaćivati prijenos energije. Projekt je napušten, a toranj je srušen. Za Teslu to je bio udarac od kojeg se nikada u potpunosti nije oporavio. Ostatak života proveo je radeći na drugim, manje poznatim izumima, često u siromaštvu i zaboravu, okružen golubovima u New Yorku. Njegove ideje o rezonantnoj frekvenciji zemlje, zrakama smrti i besplatnoj energiji često su ga činile predmetom ismijavanja, a neki su ga smatrali ludim. Ali taj kaos oko njegovog lika, ta percepcija ekscentričnosti, možda ga je zapravo zaštitila od daljnjih pokušaja iskorištavanja ili potiskivanja njegovih najradikalnijih ideja. Tesla nije bio majstor PR-a ili financija. Njegova snaga ležala je u umu, u sposobnosti da vidi budućnost koju drugi nisu mogli ni zamisliti. Njegov kaos nije bio destrukcija, već kreativna eksplozija koja je ignorirala konvencionalna pravila. Borio se protiv etabliranih sustava ne zato što je htio kaos, već zato što su ti sustavi bili prepreka napretku. Njegova vizija o bežičnom svijetu, iako nikada u potpunosti ostvarena za njegovog života, i dalje inspirira inženjere i znanstvenike. Njegov rat struja nije bio samo pobjeda jedne tehnologije nad drugom, već pobjeda vizije nad pohlepom, genija nad konvencijom. Ali je li to značilo da je Tesla bio previše naivan za svijet koji je stvorio, ili je, u svom kaosu, ostavio sjeme revolucije koja tek treba u potpunosti procvjetati? Nikola Tesla je umro sam, gotovo zaboravljen, u hotelskoj sobi u New Yorku 1943. godine, ali njegova priča ne završava tamo.
Njegova smrt bila je tek početak ponovnog otkrivanja njegovog nasljeđa. Ironično, dok je Edison bio slavljen kao otac električnog doba, Tesline ideje su, nakon godina ignoriranja, počele dobivati zasluženo priznanje. Svijet je polako shvaćao da su mnoge njegove lude ideje bile zapravo vizije budućnosti. Od radija, koji je dugo pripisivan Marconiju, kasnije je Vrhovni sud SAD-a priznao Teslin patent, do robotike i daljinskog upravljanja, Tesla je bio daleko ispred svog vremena. Njegov navodni kaos, ekscentričnost, tvrdoglavost, odbijanje komercijalnih kompromisa, sada je viđen kao dokaz njegove čiste, nesebične genijalnosti. Nije želio profit, želio je napredak čovječanstva. Njegovo nasljeđe danas je sveprisutno. Bez izmjenične struje, moderni svijet kakvog poznajemo ne bi postojao. Bežična tehnologija koju je on vizionirao postala je temelj naših pametnih telefona, Wi-Fi mreža i komunikacija na daljinu. Čak i današnji koncepti obnovljivih izvora energije i prijenosa električne energije na daljinu duboko su ukorijenjeni u Teslinim idejama. Tesla je bio prorok digitalnog doba, ne razumijevši samo električnu energiju, već i njezinu temeljnu ulogu u globalnoj komunikaciji i povezivosti. Ironija je da je upravo njegov kaos, njegova nesposobnost ili nevoljkost da se uklopi u poslovne okvire svoga doba, možda sačuvao neke od njegovih najradikalnijih ideja od komercijalizacije i iskorištavanja, ostavljajući ih kao čistu inspiraciju za buduće generacije. Njegova je priča tragična, ali istovremeno i triumfalna. Pokazuje nam da istinska inovacija često dolazi izvan utabanih staza, iz uma koji se ne boji kaosa i suprotstavljanja etabliranim silama. Borba koju je Tesla vodio nije bila samo znanstvena. Bila je to bitka za viziju, za slobodu ideja i za dobrobit čovječanstva. Iako je umro u relativnom siromaštvu i zaboravu, njegov utjecaj je danas veći nego ikad. Njegovo ime krasi najinovativniju tvrtku za električna vozila, jedinicu za magnetsko polje, Tesla T, i postalo je sinonim za genijalnost koja nadilazi granice vremena. U konačnici, Tesla nam pokazuje da kaos nije uvijek destrukcija. On može biti i katalizator za najveće pobjede. Njegov život je dokaz da se vizija, čak i kad je neshvaćena i potisnuta, na kraju probije i osvijetli svijet. Dakle, što možemo naučiti iz života Nikole Tesle, ovog genija rođenog iz oluje i oblikovanog u kaosu? Možda to da se prava inovacija rijetko događa u miru. Možda je potrebna određena razina poremećaja, neka vrsta kontroliranog kaosa da bi se probile granice mogućeg. Tesla nas uči o otpornosti, o vjerovanju u vlastitu viziju unatoč svim preprekama, i o tome da ponekad najveći utjecaj ima onaj tko se ne uklapa u sustav. Njegova borba s etabliranim autoritetima nije bila uzaludna. Ona je bila cijena slobode izuma koja nam danas daje struju, komunikacije i tehnologiju koja pokreće moderni svijet. Što vi mislite o Nikoli Tesli? Je li bio neshvaćeni genij čiji su se snovi sudarili s realnošću, ili je njegov kaos zapravo bio dio briljantnog plana da zauvijek promijeni svijet? Podijelite svoje mišljenje u komentarima ispod. Voljeli bismo čuti vaše teorije. Ako vam se svidio ovaj dubinski zaron u život jednog od najvećih umova povijesti, ne zaboravite lajkati ovaj video, pretplatiti se na kanal Geniji koji su promijenili svijet i aktivirati zvonce za obavijesti kako ne biste propustili naše buduće analize izvanrednih umova i priča koje su promijenile tijek povijesti. Hvala što ste bili s nama na ovom putovanju kroz Teslinu ostavštinu.